Dobroveče, poštovani gledalci, ovo su novosti televizije K3, ja sam Branko Dakić. Na početku vijesti koje su obilježile današnji dan. Nevreme pogodilo Republiku Srpsku, vjetar nosio krovove sa zgrada. U Banja Luci troje povrijeđenih, u par opština proglašeno vanredno stanje. Opozicija napustila zasjedanje Narodne skupštine. Potpisan sporazum o izgradnji termoelektrane Gacko 2. Protestna šetnja nezaposlenih majki u Banja Luci. U eksploziji gasne stanice u Austriji jedna osoba poginula, 18 povrijeđeno. Vrijeme sutra oblačno sa kišom. Tokom olujnog nevremena koje je danas i tokom protekle noći pogodilo Banja Luku, oštećeno je 318 objekata, podaci su Civilne zaštite Republike Srpske. Vjetar brzine 116 km na čas nosio je krovove sa zgrada i rušio drveće, a povrijeđeno je troje Banja Lučana. Građani kažu da se ovakve oluje nikada nisu sjećali i nisu je ranije vidjeli. Cene kakve Banja Lučani nisu mogli ni da zamisle. Oluja koja je prošla gradom ostavila je pustoš skoro u svim naseljima. Polomljena drveća i razvaljeni krovovi. Vjetar je sinoć nosio sve pred sobom. Sinoć u Banja Luci malo ko je od građana uspio da spava. A koliko je jako nevrijeme bilo, može da se vidi na zgradi iza nas, jer je oluja koja je protutnjala Banja Lukom brzinom od 116 km na čas odnijela čak i dio krova zgrade. Najgore je bilo mještanima ulice Cara Lazara, jer je nakon što je vjetar odvalio krov nastao i požar koji se širio zbog siline oluje. Dvije osobe su povrijeđene. Srećom, niko nije zadobio teže posljedice. Građani u šoku, ali i panici da isto ne dočekaju i večeras. Strašno gledati i vidjeti, ali vjerovatno je to posljedica te ljudske nepažnje i svega. Cijele noći oluja, vetar, limovi lupaju. Odletelo nam iza zgrade sa kape dimnjaka i to nestalo. Strava i užas. Ne pamtim uopšte. Kažu 116 km na čas vjetar je duvao. Tako je pisalo jutros i pričalo na televiziji. Nemam pojma, ja nisam osjetio, jednostavno sam spavao kod top. Inače žena i ovi kažu da nisu spavali, ne mogu i tako. A šteta se od ranog jutra zbrajala. Gradonačelnik Banja Luke nakon sjednice gradskog štaba za vanredne situacije napomenuo je da je upozorenje za nevrijeme stiglo iz Hidrometeorološkog zavoda još juče. Na području grada oštećeno je više od 100 objekata, s tim da neki građani nikome nisu prijavili oštećenja na privatnim kućama. Od javnih objekata imamo prijavljene objekte kao što su krov na studentskom domu, na jednoj osnovnoj školi, na biblioteci za slijepa i slabovida lica i na nekim drugim manjim objektima tipa ambulanti ili vrtića, ali ništa dramatično veliko. Najveći problem u ovom momentu što smo ocijenili na štabu su krovne površine i krovovi koji su oštećeni ili dijelom čak i odneseni na nekoliko objekata. Ima nekoliko kolektivnih stambenih objekata, 7 stambenih zgrada na kojima su prijavljena ozbiljnija oštećenja. Kako je rečeno, grad će intervenisati u sprječavanju daljih problema samo na onim objektima kolektivnog stanovanja gdje nema zajednice etažnih vlasnika. Oštećeno je oko 60 automobila, uglavnom zbog padanja granja i drveća, a dio grada ostao je i bez struje. U toku dana, rekao sam predstavnica Elektrokrajine da će riješiti sve probleme što se tiče električne energije, znači da će kvarovi biti otklonjeni. I večeras nas, bar kako meteorolozi najavljuju, čekaju jaki udari vjetra, mada mnogo slabiji nego prethodne noći, nakon čega se fronta premješta sa našeg područja. Ali poslije olujnog vjetra očekuju se obilne padavine. Štab za vanredne situacije opštine Petrovo proglasio je danas vanredno stanje na teritoriji ove lokalne zajednice zbog nevremena i jakog vjetra koje je prouzrokovao velike štete na stambenim i drugim objektima, putnim komunikacijama te elektro- i telefonskoj mreži. Velika materijalna šteta u oko 30% domaćinstava. Na objektima osnovne škole Sveti Sava, Kakmuž, Doma kulture Karanovac, fudbalskog kluba Ozren Petrovo i zgradi opštine, uništeni plastenici, neprohodni putevi na kojima su oborena stabla, slika je koja je ostala iza olujnog vjetra koji je poharao teritoriju opštine Petrovo prethodne noći. Nakon obilaska terena od strane ekipa za brzu procjenu, donesena je odluka o proglašenju vanrednog stanja. U ovog momenta krizni štab na čelu sa mnom je u redovnom
zasjedanju i krenut ćemo kad saniranju, prvenstveno putnih komunikacija, elektro, PTT mreže, a također, kažem, javni objekti, to rješavati u toku dana i ujutru 7 ćemo ponovo razmotriti situaciju i donijeti odluku da produžimo vanredno stanje ili ćemo prekinuti. Uslijed jakog vjetra došlo je do brojnih kvarova na elektromreži. Vjetar je čak nakrivio 35 kilovoltni stub, tako da je kompletna opština Petrovo od ponoći ostala bez napajanja električnom energijom. Zahvaljujući brzoj intervenciji elektrodoboja, većina kvarova je sanirana tokom dana. Kao što vidite, ovo nevrijeme je pogodilo najviše opštinu Petrovo. Naime, sinoć do 11, odnosno do 23 sata ekipe su bile na terenu, međutim, vjetar je duvao sve jače i jače, tako da je otklonili smo dobar dio kvarova do 23 sata, međutim, on je bio u pojačanju, tako da je negdje oko 0 sati i 30 minuta ispao 35 kilovoltni daleko od dobo 1 Sočkovac i samim tim je bilo bez napona 35 kilovoltni daleko od Sočkovac Petrovo. Naime, cijela opština, odnosno teritorija opštine Petrovo bila je u beznaponskom stanju. Na terenu su od ponoći bili pripadnici dobrovoljne vatrogasne jedinice i javno-komunalnog preduzeća Voda Petrovo, koji su uklanjali oborena stabla s puteva. Na terenu su noć proveli i policijski službenici. Policijski službenici policijske stanice Petrovo su u saradnji sa civilnom zaštitom vršili regulaciju saobraćaja na saobraćajnicama gdje je došlo do zakrčenja usled pada stabala na kolovoz, tako da je trenutno stanje bezbjednosti saobraćaja na području opštine Petrovo zadovoljavajuće. Mi smo i dalje na terenu u saradnji sa pripadnicima civilne zaštite, vatrogasne jedinice i komunalnog preduzeća vršimo regulaciju saobraćaja i tu smo da pomognemo svim građanima u saobraćaju koji budu imali određene probleme. Prizor koji vidite iza mene samo je dio onog što je bjesna priroda ostavila iza sebe tokom protekle noći i jutra na teritoriji opštine Petrovo. Dakle, mještani ove lokalne zajednice još jednom su se našli u velikom problemu prouzrokovanom elementarnom nepogodom. Na terenu su interventne jedinice koje prioritetno rješavaju zakrčene putne komunikacije, a građani se trude da saniraju štete prije svega na stambenim objektima, da dočekaju pod krovom narednu noć i padavine koje meteorolozi najavljuju. Jak vjetar počupao je stabla na ulazu u Kneževo, a na nekim mjestima čini se kao da je povaljana cijela šuma. Nevrijeme je čupalo ogromna i zdrava debla. Cesta preko Vlašića je prohodna, iako na nekoliko mjesta ima odrona. Vozačima se i dalje ne preporučuje korištenje regionalnog puta Banja Luka-Kneževo, jer zbog jakih udara vjetra na području Kneževa i dalje je vanredna situacija. A neočekivane vremenske prilike, jak vjetar i nadprosječna temperatura za ovo doba godine krivci su za narančasti meteo alarm na području opštine Prnjavor. Snažni naleti vjetra brzine do 90 km na sat oštetili su veliki broj objekata, čupali stabla iz korijenja te onemogućili prohodnost mnogim ulicama. Nezapamćeno nevrijeme pogodilo je juče u popodnevnim časovima i noćas Prnjavor. Vjetar je u gradskom području čupao stabla, skidao krovove sa kuće i zgrada i lomio saobraćajne znakove. Pričinjena je velika materijalna šteta, a nevrijeme ni danas ne jenjava. Na području opštine Prnjavor bez struje veći dio opštine jer je jak vjetar prouzrokovao mnogo kvarova na elektromreži. Iz Elektra kažu da radi na otklanjanju kvarova, a najkritičnija su područja Stanari Vijačani, dio kojih Ana prema Potočanima, te jedan dio Šibovski. Naša procjena je da je negdje oko 30% naselja trenutno bez snabdijevanja. Nastojimo da u toku dana realizujemo to da većina naselja dobije struju sa nekim izuzetcima gdje će biti pojedinačne trafostanice koje ćemo nastojati da rješavamo u toku sutrašnjeg dana. Dosta štete je bilo što se tiče domaćinstava, sječenja drveća, padanja, izvlačenja sa krovova, nosača, međutim to ćemo mi sve rješavati u nekom narednom periodu kad stabilizujemo snabdijevanje električnom energijom svih potrošača na teritoriju opštine Prnjavor, što nam je prioritetni cilj. Zbog pada drveta u Beogradskoj ulici na putničko vozilo, zaustavljen je saobraćaj od raskrsnice sa ulicom Miloša Kondića do raskrsnice sa ulicom Svetog Savi. Evo jutros smo svjedoci, znači također da je ovdje u ovom parku preko puta Doma kulture veći broj drveća isto tako izvaljen. Palo je drvo i u samoj ulici Svetog Save kod Bista narednih heroja. Imali smo padove drveća preko magistralnog puta Prnjavor-Klašnice. Isto tako veći broj drveća na području
na koji pokrivaju lokalni putevi. Znači i tu imamo znatne probleme i trenutno su sve raspoloživa sredstva znači uključena u otklanjanje tih stabala koji trenutno sprečavaju normalno odvijanje saobraćaja. Vjetar je nanio veliku štetu i poljoprivrednicima gdje su uništeni plastenici i mnogi poljoprivredni objekti. Nakon nevremena poljoprivrednici su na ivici očaja, a nove padavine koje se očekuju u narednim danima će, kako kažu, samo dodatno otežati trenutnu situaciju. Čas kad je počelo da oko posle ponoći sam osjetio da nešto se dešava, da se neke eksplozije, a ne on pucaju. Van sam izašao, vidim da limove sa zgrada nose mi, on nosi vjetar, rekao ne smijem. Međutim, jutros kad se razdanilo, vidio sam da su mi sve jedan plastenik, njih je znači 687, je totalno uništeno, tako da sam, ne znam sam što da radim u ovom momentu, plastenici, ali ove zgrade pomoćne i sjena za ovce i za životinje moje, da mogu bar njih prehraniti, moram preko to zaštititi. Šteta je nanesena, kao što vidite, na objektu skinula je jedan dio krova. Procjena štete još se ne zna dok se ne dođe do saniranja objekta. Sreća, pa ništa nije bilo životinjama koje se nalaze u objektu, bili su na drugom kraju. Sada moramo još danas da se potrudimo, da zaštitimo ovo što je ostalo od krova, od objekta, da ne dođe tokom noćasnih udara vjetra do smirivanja ovog vremena. Tokom dana meteorološki uslovi se nisu bitno mijenjali. Na pojedinim mjestima na kojima je elektroprnjavor izvršila sanaciju, ponovo je došlo do oštećenja. Olujno nevrijeme nije nažalost zaobišlo ni Teslić. Snažan vjetar je lomio grane, čupao drveće i skidao krovove sa kuća. Ekipe spasavanja angažovane su u punom kapacitetu i neprestano rade na terenu. Olujno nevrijeme koje je sinoć zadesilo šire područje opštine Teslić nezapamćeno je u zadnjih nekoliko godina. Snažan vjetar koji je neprestano duvao nije štedio ništa pred sobom. Lomio je grane, čupao drveće i skidao krovove sa kuća. Najvećim dijelom su stradali privredni objekti, među kojima posebno hotel Kardijal u zdravstveno-turističkom centru Banja Vrućica i krovne konstrukcije u hemijskoj industriji destilacija. Ekipe spasavanja angažovane su u punom kapacitetu i neprestano rade na terenu. Za sad je to sve pod kontrolom, svi putevi odnosno obraćajnice, trenutno ono što mi imamo na raspolaganju su prohodne. Ima veliki broj oštećenja na privatnim i društvenim objektima, posebno evo ovdje vidite, možda čujete ovaj zvuk u destilaciji, AD destilaciji, vjetar čini ono što čini. Mi pokušavamo da odradimo ono što možemo odraditi, trenutno imam dvije ekipe na terenu. Ja pozivam građanstvo da imaju malo strpljenja, vatrogasci će doći na svaku intervenciju u pomoći tamo gdje mogu pomoć. Trenutno radimo prvenstveno na rasčišćavanju putne komunikacije, a ovo ostalo nek sačeka čim vjetar smanji se intenzitet duvanja vjetra, mi ćemo izaći na teren i učiniti ono što možemo učiniti. Zbog velikog broja polomljenih stabala na javnim površinama, radnici komunalnog preduzeća u saradnji sa službom civilne zaštite angažovani su u punom kapacitetu kako bi se stanje što prije normalizovalo. Dežurne službe radile su čitavu noć, a i s obzirom da nije najavljen tako brzi prestanak padavina i u toku noći će raditi dežurne službe. A po prestanku padavina slijedi nam to neko finalno očišćenje da bi na neki način obezbijedili prohodnost ulica i svih zelenih javnih površina. Da li ste do sada imali ovakav slučaj? Pa olujno nevremena bilo, ali kratko trajno. Ovo je prilično se produžilo i nije u praksi od kada ja radim komunalcu da se slično nešto desilo. Vjetar koji je duvao 11. i danas 12. decembra pričinio je znatnu materijalnu štetu. Šteta se ogleda najviše na krovovima stambenih objekata, privrednih objekata, nešto i javnih objekata, a znatna materijalna šteta pričinjena na poljoprivredne objekte kao što su recimo plastenici. Takav jak intenzitet vjetra može se reći da je zahvatio cijelu opštinu Teslić, sva naselja. Pričinjena je materijalna šteta i očekujemo da ćemo u kratkom vremenu izvršiti kompletan popis pričinjene materijalne štete na području opštine Teslić. Iz Doma zdravlja su saopštili da je uslijed olujnog nevremena troje ljudi zatražilo hitnu medicinsku pomoć. Opozicija je danas ponovo napustila sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske i to zbog neuvažavanja njihovog zahtjeva da se budžet i ekonomska reforma vrate iz hitne u redovnu proceduru, ali i kršenja kako su naveli Zakona o budžetskom sistemu, fiskalnoj odgovornosti, ali i Zakona o zaduženju, dugu i garancijama.
Čim je u popodnevnim časovima skupštinska manjina napustila zasjedanje, parlament je tek 4 časa nakon početka rada usvojio dnevni red. Ni P od pomirenja u Narodnoj skupštini. Opozicija je opet napustila zasjedanje parlamenta, ali su učestvovali u raspravi prvih nekoliko sati, nakon što nisu uspjeli da ubijede vladajuće da se najvažniji dokumenti, budžet i program ekonomskih reformi vrate u redovnu proceduru, salu su napustili. Poslanik NDP-a Dragan Čavić kaže da ovakvu skupštinu podhitno treba raspustiti jer krši pravilnik, zakone i ustav. Dolave ovdje nisu potrebne. Svako ovdje iz skupske većine može svoju glavu odvrnuti, ostaviti u frižderu kod kuće, ovdje samo treba da ima mišiće za dizanje ruku, niš drugo. Vrati se, namontira glavu i misli. Pa strašno je ovo, samo čovjek može da se da karikira, da se smijava. No. Možete vi znati da se u Narodnoj skupštini raspravlja ključni akt za buduću fiskalnu godinu bez zakonskog osnova. A budžetom za narednu godinu predviđeno je 750 miliona maraka za otplate kredita i oko 104 miliona samo za kamate. Republici Srpskoj nedostaje ovim budžetom preko 650 miliona maraka. I u stvari to je njen realni deficit i to je onaj najveći problem koji ova vlada ne može da riješi. Nadležni organ koji danas razmatra budžeta, to je Narodna skupština Republike Srpske, trebala je po zakonu da ima izjavu o fiskalnoj odgovornosti potpisanu i ovjerenu od strane ministra Tegeltije. Dakle, svi budžetski korisnici moraju da poštuju izjavu o fiskalnoj odgovornosti, ali ministar financija, gospodin Tegeltija, on misli da je izuzet iz zakona i da on nema obavezu dostavljanja izjave o fiskalnoj odgovornosti. Najvažnije je da je ministar prevario građane i prevario i socijalne partnere, znate. Oni varaju narod Republike Srpske već dugi niz godina, a priča o tome kako će sve uraditi 2019. godine je priča za malu djecu. Odgovorno vam tvrdim da se prijedlogom budžeta Republike Srpske po hitnom postupku krši nekoliko zakona, više strategija, samim tim Ustav Republike Srpske. Jer ako kršite zakone, vi u suštini kršite i Ustav Republike Srpske. I dok su izdušno napadali iz opozicije, vladajući su se još zdušnije branili. Ministar financija Zoran Tegeltija rekao je da žali što je opozicija napustila zasjedanje, jer su budžet i program ekonomskih reformi dobri dokumenti i da je on kao resorni ministar potpisao i ovjerio izjavu o fiskalnoj odgovornosti. O tome zbog čega se najvažniji dokumenti za Republiku Srpsku opet usvajaju hitno, ministar kaže. Pa u Republici Srpskoj je mnogo godina se zakon, mnogi dokumenti usvajaju po hitnoj proceduri, tako i budžet Republike Srpske i mislimo da je za proceduru usvajanja budžeta mnogo važnija konsultacija sa socijalnim partnerima nego koliko ima čitanje u parlamentu. Na dnevnom redu ukupno je 11 tačaka. Ostaje da se vidi šta će se još dešavati u sali parlamenta, sve dok, vjerovatno kasno noćas, vladajuća većina neometano usvoji hitno i budžet i ekonomske reforme, ali i sve ostale prijedloge. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je SNS da je nije iznenadio odlazak poslanika opozicije sa posebne sjednice Narodne skupštine, jer je sva njihova uvodna diskusija upućivala na to i trebalo je da posluži samo kao priprema terena za njihov odlazak i bijeg od rasprave o važnim temama. Cvijanovićeva je rekla da je neshvatljivo to da neki poslanik koga je narod birao da bi radio u parlamentu odluči da ne učestvuje u raspravi o budžetu, ekonomskoj politici ili zakonu u kojim se uspostavlja registar presuđenih pedofila ili zakon kojim se uvodi pravo da nezaposlene porodilje dobiju mjesečno naknadu od 405 maraka. Oni su jednostavno znali da ovi dokumenti uživaju podršku socijalnih partnera i da je onda besmisleno da oni nešto posebno kritikuju, rekla je Cvijanovićeva. A u Banja Luci danas je još jedan protest nezadovoljnih majki zbog odredaba da materinski dodatak od 405 maraka primaju samo majke čija su djeca rođena u decembru. Nezadovoljne majke ponovo su na nogama. Prošetale su od Banjalučkog trga Krajine do zgrade Narodne skupštine tražeći da se usvoji inicijativa amandmana koji su predale u nedjelju. Odnosno, da materinski dodatak od 405 maraka dobiju sve nezaposlene majke koje imaju djecu do 12, odnosno 18 mjeseci starosti, a ne samo majke čija su djeca rođena u decembru. Ja sam rodila 13. oktobra ove godine. Došla sam sa bebom
nepunih dva mjeseca koje ima, da se obratim ispred svih majki Republike Srpske u ime svoje ime, također da se borim za svoje dijete i za sve majke i mislim da nije pravedno da ako zakon stupa kako stupa, da ja ne dobijem ostatak koji mi sleduje za moje dijete i ne bi došlo po ovakvim vremenskim uslovima da ne smatram da nisam u pravu. Želim samo da kažem da nismo ispoštovani od strane ove države, znači želim da nam se isplati onaj ostatak do 12 mjeseci bebinog života. Ja ne tražim za svoje dijete koje ima 4 godine, ne tražim ni jednu jedinu marku i nisam je ni dobila, dobila sam samo jednokratnu pomoć. Želim samo znači za svoju četvromjesečnu bebu ostatak novca dok ne napuni 12 mjeseci. Majke traže sastanak oči u oči sa, kako su rekli, majkom Željkom Cvijanović, predsjednicom Vlade Republike Srpske, kako bi pokušale da se dogovore o uslovima. Moramo nastaviti i bolje i jače i složnije da bismo nešto napravili u ovoj državi. Jer ako izguramo mi ovo sad, ovo svoje, znači da postoji nada da ćemo nekada u životu napraviti nešto od ove države. Jer ovako, sa stanjem kakvi jeste, mi možemo samo propasti. Mislim, znači, da moramo da se osvijestimo da na ovoj djeci ostaje ova država. Šta mi njima ostavljamo danas? Sa ovim šta im ostavljamo? Dugove. Da djeca bježe iz države. Majke su spremne i na kompromis. Ukoliko se ne može svim majkama koje nisu rodile u decembru isplatiti pun dodatak, da se bar isplaćuje polovina tog iznosa. U borbi za jednaka prava i danas ih je podržao banjalučki odbornik PDP-a Draško Stanivuković. Traže sastanak ako se danas ova inicijativa u Skupštini urodi plodom. A mi ćemo da pratimo koji su poslanici to podržali, koji nisu. Oni traže sastanak normalan, kulturan. Par majki ispred svih ovih majki i svih majki Republike Srpske i djece žele s njom da se sastanu, da porazgovaraju i da se pokuša naći neki način. Pa makar da kažu, e onda nek ove majke prije 1. decembra primaju upola manje, ali moraju nešto da dobiju. U slučaju da ne dođe do sastanka ili nečeg, borba majke za njihovu djecu je nastaviti. Neću. Jel tako, majke? Tako nastavljamo je. Dalje. Tako je. Ali kulturno, normalno, bez bilo čega sa jasnim porukama. Zakon je odličan i mi podržavamo. Dajte još ono malo da bude savršen. Ogorčene zbog trenutnih propisa od poslanika koji u Narodnoj skupštini treba da se izjasne o predlogu zakona o dječjoj zaštiti, traže da podrže njihov zahtjev i poručuju da jedna izgubljena bitka ne znači izgubljen rat, te da nastavljaju borbu za svoja i prava svoje djece. Komentarišući mogućnost da se presuda Naseru Oriću poništi, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kazao je da bez obzira na sve ne postoji povjerenja Srba prema sudu BiH, jer su to, kako navodi vještačke institucije, napravljene da bi sudile Srpskoj i Srbima. Nepovjerenje Srba prema sudu i tužilaštvu BiH je ogromno, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, komentarišući najavu da bi tužilaštvo BiH moglo da zatraži ukidanje oslobađajuće presude komandantu takozvane armije BiH u Srebrenici Naseru Oriću, jer se temelji na nepostojećim dokazima. Dodik je rekao da godinama govori o sudu i tužilaštvu BiH pokušavajući da ospori nelegalno postupanje. Ako iko šta rekao o sudu BiH i tužilaštvu, govorio sam ja svih prethodnih godina u pokušaju da osporim njihovu ponašanje i njihovo nelegalno postupanje, najbolje govori upravo ovi sada javno izneseni dokazi o zloupotrebama svjedoka i procedura, a i činjenica da je sudsko vijeće napravljeno tako da je neminovno bilo da se oslobodi Naser Orić, imajući u vidu da su kamuflirali priču o dva Srbina tamo, koji je jedan iz Sarajeva, jedan iz Tuzle, i naravno sa predsjednik sudskog vijeća koji je bio vojni sudije koji je Srbe zatvarao po logorima u Sarajevu. U svakom slučaju, nepovjerenje je ogromnog karaktera. To što tužilaštvo BiH sada pokušava da otvori neka pitanja nakon više od 20 godina, kaže Dodik, govori koliko je taj proces iznuđen i da je njihov posao u vezi sa suđenjima Srbima završen. Suditi nekome ovo što je u Republici Srpskoj, a osloboditi Nasera Orića na istom tom sudu, govori o nemogućnosti povjerenja Srba u takav sud. To treba ukinuti. Sa zalaganja Europske unije da napravi priču o pravdi, ovdje govori da je temelj nepravedna, nije prava. Dakle, ne postoji ustavni osnov za formiranje suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine i taj ustavni osnov će ostati sporan dok god ta institucija ne dobije svoju ustavnu verifikaciju, a to je moguće isključivo kroz dogovore o tome na koji način kapacitirati taj sud. Predsjednik Srpske dodaje da se često govori da je Haški tribunal osnova, a sud BiH nastavak, ali da oni ne ostvaruju funkciju pravde i da su njima svi nezadovoljni i poniženi, prije svega žrtve. Mi koji radimo institucijama ne dajemo nikakav legitimitet, jer sud i tužilaštvo nisu formirani na bazi ustava, nego na bazi
političkog nasilja koje je vršila Amerika i Evropa da se formira takav sud. Prema ranijim informacijama, tužilaštvo BiH bi moglo tražiti ukidanje prvostepene oslobađajuće presude ratnom komandantu Srebrenice Naseru Oriću i njegovom saborcu Sabahudinu Muhiću, optuženim za ubistvo tri srpska zarobljenika u selima oko Srebrenice. Predstavnici Republike Srpske i kineskih kompanija potpisali su danas u Banja Luci sporazum o izgradnji termoelektrane Gacko 2, jedne od najvećih posljeratnih investicija u Republici Srpskoj. Za izgradnju termoelektrane Gacko 2, najmanje namijenjene instalisane snage 350 MW, bit će izdvojeno više od milijardu maraka. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić potpisao je danas u Banja Luci u ime vlade Srpske sporazum o saradnji na realizaciji projekta izgradnje termoelektrane Gacko 2 sa kineskim kompanijama China Investment and Development i China Machinery Engineering Corporation. Nakon potpisivanja sporazuma, Đokić je izjavio da je u planu izgradnja termoelektrane Gacko vrijedne oko milijardu maraka, najmanje instalisane snage oko 350 MW. Ovo će biti najveća investicija koju će Republika Srpska realizovati posle rata, imajući u vidu da će učesnik u ovom projektu biti Elektroprivreda Republike Srpske, odnosno vlada Republike Srpske, i da ćemo to realizovati zajedno sa kineskim partnerima. Vrlo je važno da ovdje imamo kompaniju, kinesku kompaniju ili kineske kompanije koje će biti partneri u ovom projektu, koje su ogromne za naše uslove, a i za svjetske uslove, koje su spremne i koje su prihvatile da Republika Srpska bude njihov partner u realizaciji ovako važnog projekta. Đokić je pojasnio da je potpisan opšti ugovor o osnivanju zajedničkog preduzeća i da sada treba započeti postupak osnivanja preduzeća u kojem će kineska strana imati 51% udjela, a Republika Srpska 49%. Mi ćemo nakon ovog današnjeg događaja i potpisivanja opšteg ugovora o osnivanju zajedničkog preduzeća krenuti intenzivno u aktivnosti realizacije ovog projekta. Partner u realizaciji ovog projekta sa naše strane bit će matično preduzeće Elektroprivreda Republike Srpske i potpuno sam uvjeren da naša elektroprivreda ima kapacitete u kadrovima i u drugim resursima koji će biti u stanju da sa kineskim partnerom realizuju ovaj projekat. Potpisivanju ugovora su prisustvovali i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i premijerka Željka Cvijanović. Kineska kompanija se pokazuje kao ozbiljan partner, naglasio je predsjednik Srpske, dodavši da je od ideje do ugovora bio uključen u ovaj projekat. Vjerujem da to izgradnja ove termoelektrane znači novu energetsku sigurnost i bezbednost Republike Srpske, da znači obezbeđivanje sigurno dugoročnog procesa eksploatacije uglja i proizvodnje električne energije na tom prostoru, što znači i osiguranje novih radnih mjesta. Ja moram da kažem da je svima poznato da tehnološki vijek stare termoelektrane u Gacku je pri kraju, da ulažemo ogromne novce na saniranju i omogućavanje da one rade i da je krajnje vrijeme da se uputimo izgradnju novog objekta koji će dati sigurnost i radnim mjestima i naravno energetsku sigurnost samoj Republici Srpskoj. Predstavnik Energetskog fonda za tržište u razvoju mu još ocijenio je da potpisivanje ugovora predstavlja konstruktivan korak jer je razvoj energetike veoma bitan, te istakao da će realizacija projekta donijeti veliku ekonomsku vrijednost za Gacko, ali i cijelu Srpsku. Za jednu državu razvoj u oblasti energetike je veoma važan. Ja vjerujem da će realizacija ovog projekta za cijelu Republiku Srpsku, a posebno za region Gacka, imati veliku vrijednost, prije svega ekonomski interes. Naše kompanije imaju bogato iskustvo i prisutne su na tržištima centralne i istočne Europe. Vjerujem da ćemo uz podršku predsjednika Republike Srpske u potpunosti zadovoljiti očekivanje na realizaciji ovog projekta. Ministar Đokić navodi da će nakon stvaranja pretpostavki za finansiranje tog projekta uslijediti razgovor sa financijskim partnerima, u čemu će glavnu ulogu imati kineska strana. Kako je dodao, to je postupak koji zahtjeva kineska strana zbog drugačijih procedura koje važe u Kini za uvođenje u ovakve poslove izvan njihove zemlje. Od 1. januara počinje potpuna primjena Zakona o Fondu solidarnosti za liječenje djece u inostranstvu u dijelu koji se odnosi na prikupljanje sredstava u ovaj fond. Tim povodom danas je predsjednik Republike Milorad Dodik održao sastanak sa članovima Upravnog odbora i direktorom Fonda solidarnosti za dijagnostiku i liječenje oboljenja, stanja i povreda djece u inostranstvu. Sa sastanka je poručeno da je namjera da se podigne humani aspekt društva, a zakonom su definisane obaveze i prava fonda.
Prema zakonu predviđeno je da fond prikuplja sredstva od posebnog doprinosa za solidarnost u iznosu od 0,25% neto plate svakog zaposlenog lica u Srpskoj na dobrovoljnoj bazi, zatim iz budžeta opština i gradova te iz budžeta Republike u iznosu od 0,025% ostvarenih poreskih i neporeskih prihoda u prethodnoj fiskalnoj godini umanjenih za iznos doprinosa za socijalno osiguranje. Također, prilikom nabavke automobila u javnom sektoru 5% sredstava će se izdvajati u fond. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ponosan je što je Republika Srpska prva u regionu koja je ovu oblast regulisala na ovaj način, kao i pozitivnim odnosom javnosti na prijedlog ovoga zakona. Svako dijete koje oboli tako teško, oboli čitavo društvo, jer niko ne ostane ravnodušan prema toj činjenici da dijete od godinu dana ima tako teško oboljenje. I to traži i našu mobilizaciju da se okupimo oko toga i da to pomogne. Jedan od načina mobilizacije jeste upravo ovaj zakon. Ja sam ponosan kao predsjednik na solidarnu komponentu ovog društva, ali ovo je jedna dodatna varijanta. Mislim da bi jedan sinonim za ovaj fond mogao da bude da je to fond duša djece i da se zna da je, i bude prepoznatljivo na taj način. Iako je teško suočiti se sa činjenicom da će biti teških slučajeva kada je u pitanju liječenje djece, vršilac dužnosti direktora Fonda solidarnosti Jasminka Vučković kaže da je istovremeno sretna što je Republika Srpska dobila jedan ovakav fond koji će umnogome olakšati liječenje najmlađih. Sve ono što na neki način nismo u stanju da riješimo u Republici Srpskoj ili u ugovorenim ustanovama u Srbiji ili u okruženju će trebati pomoć, odnosno finansijska sredstva da ode negdje u inostranstvo, a to nam je svima jasno da su to oni najteži slučajevi. Jako sam sretna zbog toga što mislim da je ovo jako dobar način da na jedan organizovan sistemski način pomognemo ne samo djeci, nego i njihovim porodicama i kompletnoj društvenoj zajednici. Članovi upravnog odbora radit će bez naknade, a u narednom periodu će biti imenovani eksperti koji će pomoći prilikom izbora zdravstvene ustanove za liječenje. Do kraja mjeseca bit će poznati i ostali detalji o prikupljanju sredstava, ali i njihovoj kontroli. Zakonom je predviđeno da januarska plata bude prva iz koje će se početi izdvajati sredstva za ovaj fond. U Bosni i Hercegovini zabilježen je pad stranih investicija u odnosu na prošlu godinu. Ista situacija je u zemljama regiona. U vladi Republike Srpske, čije je opredjeljenje saradnja sa svim domaćim i stranim investitorima, nadaju se da će se ti trendovi promijeniti. Rečeno je na današnjem sastanku saradničke mreže održanom u Kulašima kod Prnjavora, a koji je otvorio ministar Zlatan Klokić. U okviru programa postinvesticione podrške Ministarstvu za ekonomske odnose i regionalnu saradnju je tokom ove godine zajedno sa predstavnicima lokalnih samouprava posjetilo 40 firmi koji zapošljavaju više od 3600 radnika i koje su ukupno investirale više od 160 miliona maraka, rekao je resorni ministar Zlatan Klokić. Ono što su većina firmi izrazile ili što imaju u planu jeste proširenje svojih kapaciteta, što jeste jedan od ključnih ciljeva ovog projekta, odnosno programa, znači da im postojeći investitori reinvestiraju, odnosno ako postoje određeni problemi u njihovom funkcionisanju, odnosno u njihovom radu, da zajedno sa jedinicama lokalnih samouprava i sa republičkim nivom vlasti radimo na prevazilaženju tih problema. U program koji se realizuje uz pomoć grupacije Svjetske banke, zaključno sa današnjim danom, uključeno je 26 jedinica lokalne samouprave. Ove godine u program post investicione podrške uključeno je novih 5 jedinica. U tom programu su opštine i Stanari i Prnjavor. Znate da je najveća investicija u opštini Stanari, da ta termoelektrana možda u jugoistočnoj Evropi najveće ulaganje, gdje sigurno pokazuje i ohrabrila i drugim manjim, ne mogu reći ni manjim ni većim, ali i itekako dala postrek, a opština Stanari od samog svog osnivanja je pristupila jedan program, je dala dobar, gdje je ohrabruje da dođu investitori. Ono što je Prnjavor još od 2010. godine planirao jeste da na petlji gdje se nalazi autoput, da se planira izgradnja poslovne zone. Tu je planirano nekih 120 parcela po 10.000 kvadrata. I evo, na narednoj sjednici Skupštine opštine donijećemo pravilnik koji će omogućiti da se zemljište prometuje ispod tržišne vrijednosti i omogućujemo određene povlastice. Tomaš je podsjetio da Prnjavor ima desetak privrednih subjekata čiji se izvoz mjeri desetinama miliona maraka, a kao najveći problem sa kojima se oni trenutno susreću u svom radu je snabdjevanje električnom energijom.
Misija OEBS-a u Bosni i Hercegovini organizovala je u Doboju sastanak na kome se razgovaralo o planiranju i jačanju kohezije u zajednici. Sastanku su prisustvovali predstavnici gradskih vlasti, članovi nevladine organizacije Tolerantno i pozitivno iz Doboja i članovi kao i članovi udruženja osoba sa invaliditetom koji su imali priliku da se osvrnu na revidirani plan kohezivne zajednice i do danas realizovane aktivnosti i postizanje sigurnije i tolerantnije zajednice. Plan kohezivne zajednice predstavlja okvir za bolju saradnju nevladinih organizacija i lokalne uprave na preovladavanju mržnje u svjetlu negativnih tenzija na globalnom i regionalnom planu, tvrde iz OSCE-a dodajući da je aktiviranjem koalicije za borbu protiv mržnje značajno smanjen broj incidenata motivisanih mržnjom u Doboju. Ne smijemo ostati uljuljkani. Ponavljam, situacija je, kako vidimo, veoma napeta i svi ovi proaktivni pristupi, znači organizovanje i promotivnih akcija koje promovišu toleranciju, ali također i neke korektivne mjere kao što su, na primjer, uklanjanje uvredljivih grafita su jako značajne aktivnosti. Na području Doboja tokom posljednje dvije godine uočen je manji broj devijantnih pojava, zahvaljujući većem civilnom djelovanju i partnerskom odnosu sa predstavnicima nadležnih lokalnih organa. Istakli su iz koalicije za borbu protiv mržnje Tolerantno i pozitivno iz Doboja. Vrlo je teško reći šta je govor mržnje i šta su te neke aktivnosti koje možemo svesti pod takav vid krivičnog dela, ali eto, mi smo smatrali da svaki sukob u kome ima govora mržnje ili bar ono podsjeća na govor mržnje da bi trebalo da reagujemo, tako smo to i radili. I 2012. i 2013. bilo je takvih slučajeva, kažem, posebno među mladima. Od 2015. godine gradska uprava aktivno sarađuje sa misijom OEBS-a u Bosni i Hercegovini i nevladinim organizacijama na izradi određenih akata s ciljem reagovanja na poruke koje narušavaju multietničku toleranciju i suživot, po čemu je ovaj grad prepoznatljiv. Izradili su plan rada kohezivne zajednice sa uputstvom o postupanju u slučaju ispoljavanja poruka mržnje. Kako je rečeno, uklonjeni su i svi grafiti uvredljivog sadržaja. Bilo je različitih poruka koje su imale lošu poruku prema pojedincima, pojedinim nacionalnostima, od raznoraznih grafita koje smo angažovali naše službe da ih prekreče. Primjer rad, bilo je raznih grafita sa fašističkim simbolima i tome slično. Sastanak o realizovanim aktivnostima revidiranog plana kohezivne zajednice sa predstavnicima gradskih vlasti, koalicije protiv mržnje Tolerantno i pozitivno iz Doboja i udruženja lica sa invaliditetom organizovala emisija OEBS-a u Bosni i Hercegovini. Na sastanku je razgovarano o planiranju i sprovođenju aktivnosti jačanja zajedništva u zajednici. Članovi Skupštine gradskog odbora SDS-a Doboje održali su danas redovnu sjednicu Skupštine stranke na kojoj se razgovaralo o predstojećim izborima za savjete mjesnih zajednica kao i o aktualnoj političkoj situaciji u ovom gradu. Grad Doboje već gotovo dvije decenije nalazi se u nemilosti republičkih vlasti, a to će biti motiv više da se na narednim opštim izborima ostvari što bolji rezultat kako bi se pomoglo gradu Doboju. Srpska demokratska stranka u 46 srpsko naseljenim mjestima izlazi sa svojim listama. To su sigurno kvalitetni ljudi, domaćini koji će se naći na odborničkim listama Srpske demokratske stranke i narod će imati priliku da ih bira i da budu izabrani. Ja sam siguran i uvjeren u objedljivu pobjedu Srpske demokratske stranke na izborima za savjet mjesnih zajednica. Veliku važnost Gradski odbor Srpske demokratske stranke pridaje izborima za savjete mjesnih zajednica koji će se održati naredne nedjelje. Bila je i tačka dnevnog reda koja se odnosi na aktualnu političku situaciju gdje smo mi našim delegatima ukazali na položaj koji Vlada Republike Srpske odnosi se prema Doboju, Ministarstvu unutrašnjih poslova i sve ostale relevantne institucije koji Doboju na određen način ne priznaju i vrši pritisak i torturu stalnu zbog razloga što Srpska demokratska stranka vlada i pobjeđuje ovdje u gradu Doboju. Sjednica je završena svečanim ručkom u čast još jedne uspješne godine za dobojski SDS. U našoj zemlji danas je preovladavalo oblačno, ali toplo vrijeme je praćeno jakim do olujnim jugom. Krajem dana očekuje se na oblačenje sa zapada. Sutra će biti oblačno sa kišom, ponegdje obilnijom, a na planinama prolaznim snijegom i hladnije. Popodne na zapadu, a uveče i u noći na istoku prestanak padavina.
U Republici Srpskoj sutra ujutro je prije podne u svim predjelima prohladno sa kišom, ponegdje obilnijom, u planinama hladno, temperatura oko i malo ispod nule uz susnježicu i snijeg te formiranje novog snježnog pokrivača. Tokom dana s kišom intenzivnijom na istoku i jugu, popodne i prema večeri suvo na krajnjem sjeverozapadu i zapadu. Vjetar na istoku jak južni, tokom dana slabi i skreće na sjeverozapadni umjerene jačine. Dnevna temperatura danas se kretala od 10 do 18 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 5 do 13, a popodne u opadanju. U četvrtak ujutro svježije i pretežno vedro uz malo oblaka, tokom dana toplije uz sunčane periode, a postepeno na oblačenje krajem dana donosi povremenu kišu. Dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni. U petak će preovladavati oblačno sa kišom, dnevna temperatura od 7 do 13 stepeni. U subotu tokom dana promjenjivo do pretežno oblačno, mjestimično sa kratkotrajnim periodima sa slabom kišom. Dnevna temperatura od 3 do 8 stepeni Celzijusa. Za kraj novosti još jednom najvažnije vijesti. Nevrijeme pogodilo Republiku Srpsku, vjetar nosio krovove sa zgrada. U Banja Luci troje povrijeđenih, u par opština proglašeno vanredno stanje. Opozicija napustila zasjedanje Narodne skupštine. Potpisan sporazum o izgradnji termoelektrane Gacko 2. Protestna šetnja nezaposlenih majki u Banja Luci. U eksploziji gasne stanice u Austriji jedna osoba poginula, 18 povrijeđeno. Vrijeme sutra oblačno sa kišom. Pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatno večer.